Celodnevno zasjedanje Skupštine kantona Sarajevo. Centralna tačka je budžet za 2018. koji je predložen u iznosu od oko 770 miliona maraka. Iz današnje diskusije i odgovora članova vlade na moja, ali i na pitanje mojih kolega zastupnika, vidljivo je da je ovaj budžet pun nekih proizvoljnih projekata, iznosa i stavki po principu ako prođe, prođe. Zbog ovakvog proizvoljnog pristupa, na strani tekućih i kapitalnih transfera u drugi i potpuno maglovit plan padaju rashodi koji smo po sili zakona dužni izvršiti.